Osnovna škola Majšanski put je na konkursu za finansiranje i sufinansiranje rekonstrukcije, adaptacije, sanacije i investiciono održavanje objekata ustanova osnovnog, srednjeg obrazovanja i vaspitanja, učeničkog standarda i predškolskih ustanova na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine za 2017. godinu dodeljeno 3.259.008 dinara. Ovim sredstvima škola je zamenila 105 prozora i 3 ulaza. Mi smo veoma zahvalni pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje na velikoj pomoći, jer smo zajedno uspeli da stvorimo bolje uslove za rad ne samo našim učenicima, nego i svim zaposlenima. Početkom ove školske godine Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice pokrenuo je akciju Sekretarijat bliže školskim klupama. Cilj ove akcije je upoznavanje sa svim vaspitno-obrazovnim ustanovama u Vojvodini, kojih ima 566, kako bi se sagledale konkretne potrebe i problemi svake od njih pojedinačno. Prilikom današnje posete osnovne škole Majšanski put, pokrajinski sekretar za obrazovanje Mihalj Njilaš je obišao školu i pogledao urađene radove na školi od sredstava dobijenih od resornog sekretarijata i tom prilikom istakao da je bitan, direktan kontakt pokrajine sa prosvetnim ustanovama i pohvalio rad ove škole. Ova škola je vrlo uspešna, nastava se odvija kako na srpskom, tako i na mađarskom jeziku, sa mnogo dece. Znamo i to da imamo izborni predmet bunjevački jezik i govor još dodatno ovde u ovoj školi i to se uspešno obavlja tako da rukovodstvo škole, osoblje škole, svi nastavnici u školi i zaposleni u školi kvalitetno rade i naravno ambijent ceo i atmosfera u školi se poboljšava ovom investicijom čemu smo mi iz pokrajine doprineli. Kako ističe direktorka osnovne škole Majšanski put, u školi je potrebno zameniti i preostale prozore i vrata, zameniti gasni kotao, izolovati zgradu, a prema njenim rečima potrebna je i rekonstrukcija krova i zamena parketa u fiskulturnoj sali. Osim ovih radova, neophodno je rekonstruisati i sportski poligon, a za ove svrhe je školi dodeljeno 150.000 dinara za idejni projekat. Novac je dobijen na konkursu za finansiranje i sufinansiranje izrade tehničke dokumentacije za potrebe ustanova osnovnog, srednjeg obrazovanja i vaspitanja, učeničkog standarda na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine za 2017. godinu.